htio bih vam spomenuti Epson SureColor SCF2000 DTG pisač i Secabo Thermopress. Znači, model SCF2000 omogućuje vam vrlo jednostavan ispis na pamučnu tkanu ili miješanu pamučnu tkanu, te omogućuje ispis jarkih natpisa, živih boja, neusporedive kvalitete i izdržljivosti. Model SCF2000 nudi sve što vam je potrebno za početak ispisa na različitim odjevnim predmetima. Od majica, šalova do pregača i platnenih torbi, sa pločama za ispis koje odgovaraju različitim veličinama. Ploča za ispis sa mogućnosti podešavanja visine izrađena je za jednostavno umetanje raznih odjevnih predmeta. Uz printer dolazi i uključen softver za dizajniranje i uređivanje odjeće. Softver za dizajniranje Garment Creator dolazi uz pisač SureColor SCF2000 besplatno. Pomoću jednostavnog i intuitivnog korisničkog slučaja možete dizajnirati majice po vlastitoj želji. Ključne značajke printera su velika brzina ispisa. Ispišite majicu za samo 27 sekundi. Epsonova tehnologija, glava pisača Precision Core, novi softver za dizajniranje i tinta Ultra Chrome DG. Visoka kvaliteta ispisa. Ispisuje na tamne tkanine jer je bijela tinta čvrsta i otporna na pucanje. Fleksibilnost omogućuje izravan ispis na tkaninu te ima široku paletu boja. Uz Epson F2000 preporučamo Secabo Thermopress. Ovdje imamo razne preše svih dimenzija, od malih pa do XXL veličina, tako da svaki korisnik i svaki tip posla može naći nešto za sebe. Uz DIT, Epson, Secabo i Sumu pokriveni ste u vašem poslovanju.